Zelenu drinu skoro da i ne primjećuju od plutajućeg otpada, divlje deponije i gomile smeće u rijeci, problemi su sa kojima se godinama susreću u hidroelektrani Višegrad. Za čišćenje rijeke angažovali su čamce i radnu snagu, a sada će taj posao moći da radi samo jedan čovjek za volanom specijalnog kamiona koji je koštao 350.000 maraka. Mi smo i ovo vozilo za koje ste čuli i vidjeli kako funkcioniše nabavili u funkciji čišćenja otpada koje dolazi rijekom Lim i rijekom Drinom. Međutim, samo ovo vozilo ne može očistiti sve smeće koje dolazi i treba rješavati uzroke tog problema. Plutajući otpad koji stiže u Višegrad prelazi i po nekoliko stotina kilometara od Crne Gore, Srbije do Republike Srpske. Zato će predstavnici tri vlade u novembru potpisati povelju kojom se obavezuje da će raditi na zaštiti Lima i Drine. Prekogranična saradnja mogla bi da otvori vrata i za fondove Evropske unije. Ova povelja nam upravo otvara vrata prekogranične saradnje između opština koje se nalaze na teritoriji tri države. Mi tačno znamo gde se mi nalazimo i znamo koje ciljeve treba da dostignemo kada je u pitanju životna sredina. Saradnja Višegrada i Bajine Bašte već postoji. U Bajinoj Bašti hvale se da su uštedjeli milione zahvaljujući hidroelektrani Višegrad, koja je postavila mrežu lančanica i onemogućila da otpad dođe do njihove opštine. Na području Višegrada postavljena su dva lanca specijalnih mreža, kako otpad ne bi ugrozio rad hidroelektrane. Lančanice koje su postavljene ovde u Višegradu do kraja godine moraju biti postavljene i u opštini Rudo, kako bi se rijeka Lim i Drina zaštitile od plutajućeg smeća. Za centralne ATV vijesti iz Višegrada, Sonja Danojlić.